I šta još reći? Sve su rekle slike ljudi. Rat na prostorima Zapadne Bosne prestaće onda kada se obezbijedi ostvarenje političke volje građana od septembra 1993. godine, kada Ujedinjene nacije prestanu ispunjavati političke želje Ali Izetbegoviću i kada pripadnici petog korpusa konačno shvate da je jedinstvena Bosna i Hercegovina po mjeri Stranke demokratske akcije samo puka iluzija, a njihova borba velika besmislica i zabluda. Republika Zapadna Bosna je realnost koju će i svijet morati bilo kada prihvatiti i priznati.